Sve publikacije, štampa, plakati, katalozi pa i pamfleti političkih stranaka također su dobro došli u akciji prikupljanja pisanog materijala sa teritorije Kragujevca za kojim traga Narodna biblioteka Vuk Karadžić da bi ispunila jedan od svojih zadataka, a to je ostavljanje za buduće generacije traga o sveukupnoj izdavačkoj delatnosti koja u svakom trenutku može biti osnov za istraživanja u najrazličitijim oblastima života grada. Sva ta građa prikuplja se i sistematizuje u zavičajnom fondu, a mi smo ti koji bismo bibliotekarima ovaj posao i tekako mogli da olakšamo. Sve to može nam pomoći, pre svega nama kao biblioteci, da informaciju o nama da šaljemo drugima, da ljude koji ih interesuje ono što mi radimo, da im bude to bliže, jasnije i dostupnije. A s druge strane, mi ćemo praviti kontrauslugu, hvalit ćemo te ljude, ukazivat ćemo na njihov rad koji se bave tom zavičajnošću u najširem smislu. U pitanju, podsjetimo, nije samo dobra volja onih koji nešto štampaju, da li će taj materijal ili ne dostaviti na mesto koje će mu obezbediti trajnost i svrsishodan tretman za sva vremena. I sada je i zakonska obaveza da se zavičajno odvojenje svaku svom mestu gde živi, da je obavezana štampa, nešto obavezani da to preda. Nažalost, mnogi nisu upućeni sa tom obavezom. I onda mi pokušavamo već da osmislimo nekoliko godina jednu manifestaciju koja će pre svega napraviti retrospektivu. Šta je to štampano u prethodnoj godini i upravo krećemo. Manifestacija Kragujevačka knjiga 2012. otvorit će prostor i za predstavljanje zavičajnih sajtova i profila na društvenim internet mrežama. Najuspešniji u očuvanju i negovanju duha zavičajnosti bit će nagrađeni po odluci komisije koja će procenjivati između ostalog i koliko je određeno izdanje društveno korisno, kao i to na koji je način vizuelno uobličeno. Akciju prikupljanja štampanog materijala, koje će trajati od 28. januara do kraja meseca, pratit će i promocije svih izdanja. Manifestacija bi trebalo da preraste u tradicionalnu, na dobrobit kragujevačkih autora i zavičajnog fonda Narodne biblioteke.